Počela je manifestacija Novogradski dan i trajaće do 30. juna. Za realizaciju svih planiranih aktivnosti općina je iz budžeta izdvojila 100.000 maraka. U okviru manifestacije Novogradski dan je predviđena su brojna obilježavanja značajnih datuma, događaja i ličnosti iz perioda odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992. i 1995. godine. Centralna manifestacija posvećena je pogibi Safeta Zajke. Osnovni cilj ovih novogradskih dana je približiti opštinu građanima. Osim muzičko-zabavnog programa, planirane su i kulturno-sportske manifestacije. Stanovnici opštine Novi Grad Sarajevo u narednih 30 dana imaće mogućnost da prate 40 različitih kulturnih i zabavnih programa i više od 20 sportskih takmičenja na 30 lokacija. Za kulturno-sportske događaje u okviru manifestacije Novogradski dani nije predviđena prodaja karata.